Posle nešto više od godinu dana od zvaničnog puštanja u rad, Zlatiborska gondola u mogućnosti je da ostvaruje čist profit. Kažem da je projekcija bila da kredit otplatimo za 7 godina. Mi smo uspjeli negdje u ove 4 godine da isplatimo kompletan taj iznos, zato što smo iz svojih sredstava polovinu ovih od 13,5 miliona isplatili iz opštinskog budžeta, tako da je negdje oko 7 miliona evra bilo kreditno zaduženje. Cena vožnje iznosi 1000 dinara. Prema rečima predsjednika opštine, Gold Gondola je u prvoj godini rada ostvarila oko pola miliona vožnji, uz činjenicu da je radila sa 30% kapaciteta usled COVID-a i godišnjih remonta. Za 2022. godinu nadaju se da bi broj ostvarenih vožnji mogao dostići milion. Sam profit koja će gondola ostvariti za lokalnu samoupravu je zanemarljiv koliki je profit omogućen i vlasnicima građevinskih parcela i građevinskih objekata, nekretnina na Zlatiboru, jer ovom investicijom sve se potpuno promenilo i mi smo na taj način ostvarili rekord u budžetu opštine Čajetina. Budući prihod preusmeravaće se na dodatno proširenje kapaciteta gondole. Već se ušlo u postupak nabavki još 20 kabina, a kako bi se rasteretio vrh Tornik, u planu je i izgradnja kraka od međustanice do vrha Čigota dužine oko 4 km.